Program Ministarstva za brigu o selu za kupovinu kuća na selu sa okućnicom izaziva veliko interesovanje građana Srbije. Za ove namene država je ove godine izdvojila oko 500 miliona dinara. Do sada je u Srbiji useljeno oko 2650 kuća u kojima živi oko 10.000 ljudi sa oko 3.500 dece. Do sada smo dobili sredstva za kupovinu 34 kuće na selu ovdje kod nas. Moram priznati, to je pozamašna suma novca, to je negdje oko 340.000 eura samo za to. Očekujem da se i ove godine dosta naši sugrađani projave za prvi konkurs, to je za dodjelu sredstava za kupovinu kuću na selu, a i od mesnih zajednica očekujem da se na vreme prijave. Zadnji put smo dobili 5, moram priznati da nije malo, to je najviše. To je bilo u decembru mjesecu, pre toga 2 pa još 5, znači 7. I očekujemo kao, po mojim informacijama koje ja imam ovdje, ima dosta zainteresovanih još za dobijanje sredstva za kupovinu kuće i mi smo već od danas počinjemo da primamo te zahteve, da ljudima pomažemo, da im upućujemo, da im damo stručnu podršku. Drugi program ministarstva koji je raspisan odnosi se na kupovinu mini buseva i rješavanje pitanja mobilnosti seoskog stanovništva, za što će u ovoj godini biti uloženo 120 miliona dinara. Za treći program, održavanje manifestacije Miholjski susret iz sela, izdvojeno je 50 miliona dinara. Ova manifestacija bila je uspješno realizovana i pre dve godine u selu Dojkinci, a i prošle u Malom Jovanovcu, dodaje Panajotović. Pokazalo se kao vrlo dobra manifestacija, gdje se ljudi sa sela okupljaju, to je u pitanju više sela i po par hiljada ljudi se javljaju na tim manifestacijama. A i od mesnih zajednica očekujem da se na vreme prijave, da im se pomogne, da se napravi projekat i da se tim projektom korišćemo kod Ministarstva za brigu o selu za tu manifestaciju koja se održava od juna do oktobra mjeseca, početku novembra, i da konkurišemo i da očekujem da dobijemo sredstva za tu organizaciju. Ja to koristim priliku, evo sad, da pozovem sve mjesne zajednice koje su zainteresovane za organizaciju Miholjskog susreta sela, da se jave kod nas, dole na šalter u uslužnom centru, dobit će sve moguće informacije i normalnu pomoć od naše stručne službe. Nama je obaveza da odavde pošaljamo. Ako se pojavi jedan, dva, tri mjeseca zajednice, da mi to pošaljamo gore, ali oni odlučuju o tome. Oni daju sredstva i oni odlučuju ko će da dobije tu manifestaciju. Konkursi su objavljeni na sajtu Ministarstva za brigu o selu. Ministarstvo priprema i nove programe pokretanja privrednih aktivnosti na selu.